sa raznih strana mi se upućuju prigovori, zamerke. Da sada ja podržavam Ivicu Dačića, Aleksandra Vučića i ovu sadašnju vladinu koaliciju. Narode, lažu vas da je Milošević dobio rat protiv NATO alijanse 99. godine. Rat je izgubljen. Lažu vas da nam rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija garantuje teritorijalni integritet i suverenitet nad Kosovom. Nakon 12 godina dolazi predsjednik vlade Ivica Dačić i kaže rat je izgubljen, i kaže Kosovo je izgubljeno, i kaže na Kosovu nema nikakvog državnog suvereniteta Srbije, i kaže da je na nama sada da pokušamo da u dijalogu sa Prištinom spašavamo što se još spasiti može. Narod Srbije mora da zna da imamo samo dva izbora. Jedan je izbor da Srbija uđe u Evropsku uniju bez Kosova i druga je mogućnost da zatvorimo vrata prema Evropi, da postanemo neka crna rupa ovde, nečija gubernija na Balkanu, da se okrenemo Rusiji, Kini, Iran. Ona mora dobiti čvrste evropske noge. Mora da ima svoju sudsku, zakonodavnu, izvršnu vlast, sve ono što imaju države u Evropi.